Na konferenciji o BHRT-u predložene hitne i dugoročne mjere za spas BHRT-a. Žustra rasprava u državnom parlamentu o stanju u pravosuđu. Burna rasprava o uvrštavanju u dnevni red zaključaka za smjenu rukovodstva kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. 6 mrtvih u požaru u Londonu, desetine povrijeđenih. Poštovani gledaoci, dobroveče, vrijeme je za dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Narušavanje imidža Bosne i Hercegovine na međunarodnoj sceni, ugrožavanje procesa eurointegracije i slobode izražavanja te dalje etničke podjele u zemlji. Ovo su samo neke od posljedica do kojih bi dovelo zatvaranje BHRT-a, koje su navedene u nacrtu preporuka Međunarodne konferencije Nacionalni javni RTV servisi Bosne i Hercegovine. Konačan dokument biće izrađen do petka, a sadržavaće set hitnih i dugoročnih mjera. Više detalja ima Adela Malkoč. U dnevniku nastavku sport i kolega Zoran Šuko. Hvala na pažnju.